Rekao je Ognjen Dobrić, tu sam ljudi, nemojte me zaboraviti. 20 poena je dao, pokazao je da ima onog Dobrića od prošle sezone i dalje, ali da mu je trebalo malo vremena da se uvede u neki ritam. Međutim, ostatak ekipe nije uspeo sinoć da isprati, stoga smo imali jednu jako uzbudljivu rezultatsku utakmicu koju Zvezda na kraju opet nije dobila u neizvesnoj završnici. Šta se desilo? Ajmo da vidimo. Ja sam Pavi, a vi gledate novu epizodu emisije Sa niskog posta na Admiral Bet YouTube kanalu. Prije nego što nastavimo sa klipom, obavezno se prijavite na Admiral Bet YouTube kanal za još ovakvog sadržaja. Admiral Bet je spremio novi bonus dobrodošlice za sve novoregistrovane igrače. Na prvi depozit dodeljujemo 100% free beta i 100% bonusa za kazino. Naravno, nismo zaboravili ni na stare igrače kojima će bonus biti dodeljen na prvi sljedeći depozit. Registrujte se i uživajte u najširoj ponudi sportskog klađenja kao i preko 1000 slot igara samo na admiralbet.rs. Zvezda jeste krenula silovito, Zvezda jeste vodila veći deo utakmice, tačnije 31, skoro 32 minuta je vodila ovu utakmicu. Ipak, nije bilo dovoljno. Zašto? Ekipa Asfala definitivno nije bila svežija od Crvene Zvezde, ali je bila uigranija, bila je u nekom ritmu. Zvezda nakon 20 i nešto dana tek ulazi u neki takmičarski ritam, tek su skoro nedavno su počeli da treniraju, tako da kad se to uzme u obzir, nije njima bilo sigurno lako. Odbrana jeste u početku delovala dobro, ali to nije trajalo dugo, nije trajalo celu utakmicu i nekako čini se da na kraju, ako nemate dovoljno jak napad, a odbrana nije savršena kao što Zvezda zna da igra, neće se desiti ništa dobro. Zanimljivo je to da su imali veći procenat šuta za 3 poena nego za 2 poena, a Zvezda je ekipa koja se upravo bazira na igri za 2 poena pre svega. Imali su 41% za 3 i 39% za 2. Međutim, ono što sam nekako stekao utisak od samog starta, previše šutiraju za 3 poena i to je delovalo tako od prve četvrtine, nekako su se u startu oslonili na to, nisu postavili nikakvu konkretnu igru u reketu, što svakako jeste težak potez, pogotovo kada imate Fola pored sebe, čovjeka koji je nevjerovatno visok. Također, pored toga, Zvezda nije uspjela skakački da se nekako nametne. 36 skokova je imala ekipa Asvela, 24 skoka je imala ekipa Zvezda, ogromna razlika. Poentarski su tu pomalo zakazali Nikola Kalinić koji jeste imao 9 poena, ali možda se od njega malo više očekuje. Nate Walters koji je od početka sezone bio neka lokomotiva crvene zvezde, neko ko pokreće, daje tu snagu. I naravno Nikola Ivanović koji već neko vreme, ajde da kažemo i pre ovog njihovog napada koronavirusa, nije igrao nešto pretredno dobro. Juče je on jedan od razloga zašto su ovo izgubili, izdvojio sam snimke pa ću to obrazložiti, naravno ništa ne pričam na pamet. Ali u svakom slučaju Zvezda jeste dala sve od sebe, ali to nije bilo dovoljno. Jednostavno, juče nisu bili spremni i potpuno je ok što je tako, kažem, bili su van ritma, odnosno van takmičarskog ritma 3 nedelje, tako da potpuno logično je što je ovakav sled događaja došao. Da nije bilo tako, bilo bi stvarno ekstra, bio bi jedan ogroman uspeh Crvene Zvezde. Ovako, šta se radi, trudili su se, ali potpuno ok. Izdvojio sam situacije kada mislim da se desio taj neki preokret i kako je taj preokret delovao do kraja utakmice, znači kako je ekipa Asvela uspevala malo po malo da dobija Zvezdu. Tako da ajmo da pogledamo taj snimak. Evo trenutka kada mislim da se desio taj neki preokret u glavi jednog igrača ekipe Asvela, i to mislim na Lakomba koji je posle ovog momenta počeo da igra nestvarno. Pogledajte ovo. Šut kao Dija, međutim promašaj i potpuno uopšte van koncentracije su bili igrači Zvezde, konkretno Wolters i Davidovac koji su bili tu pored Lakomba, nisu ga zagradili. Lakomba ide na ofanzivni skok i pogađa ovo, nakon ovoga kreće njegov preokret potpuni. Evo ide sad na 45 stepeni, dobija loptu i uopšte ne koristi blok, ono što je zanimljivo, zato što je video da Ivanović ne može da ga isprati, pazite koga sve vreme čuva, znači Ivanović je sad u pitanju. Prolazi ovdje pored Kuzmića koji ne može, naravno rollingom, ne može da ga sačuva. Hollins nije uspeo na vreme da odreaguje i onda šta se dešava, lagano polaganje, prelepo polaganje Lakomba. Čak možete vidjeti po njegovoj reakciji koliko zapravo njemu ovo znači, koliko želi da podigne i publiku i sve. Tako da, ajmo da imamo sljedeću akciju. Vidite Ivanović recimo šta sad radi. Ulazi u neki dribbling, šutira nešto preko ruke, jako teški šutevi, zaista nije imao neka rješenja u napadu, ni timska, ni individualna. Tako da evo, ovo je jedan jako težak šut, opet hvata evo sad Lakomb loptu, trče u kontru, vidite kako se Zvezda vraća, pogledajte Ivanovića kako se vraća, ajde Vajt je bio malo daleko i njemu je tu igrač, tako da ajde, on čuva nekoga. Koga Ivanović čuva, pogledajte ovamo levo ko se nalazi, Jones,
Gledaj to, gdje je Ivanović, šta radi on ovdje, čeka šta, da prime koš i da uzme loptu brzo da izvede. Ne razumijem, uopšte nije odigrao maksimalno. I onda šta se dešava, Jones hvata loptu, upravo igrač koga bi on trebao da čuva, hvata loptu i poentira. I baš u tom trenutku rezultat skače 37-35, jednostavno prelako su uspjeli da primaju te poene od ekipe Asvela, nekim individualnim greškama, možda neigranjem neke odbrane, padom koncentracije, što god, ali u svakom slučaju nije to baš bilo dobro. Koliko je Lacombe pretalentovan možete vidjeti u ovoj situaciji, pogotovo kada se opusti, kada veruje u sebe. Pogledajte ovo, znači dobija blok od Gista, prolazi ovdje, radi promjenu, ovdje Mitrović nema šta da traži, polaganje, prelep potez zaista Lacombe. I ono što sam primijetio, ekipa Zvezde svojom obstrukcijom igre protivnika u odbrani naravno, uspjela nekako da demorališe protivnika, da protivnička ekipa nema samopouzdanja da radi ovakve stvari, da bude ovako slobodna na terenu. I takve stvari ne prolaze pored nekih izuzetno talentovanih rostera, kao što recimo roster Real Madrida, koji zna šta je, zna ko su, zna kako igraju i jednostavno neće ih poljuljati to što neka ekipa igra čvrsto u odbrani. Ali protiv nekih ekipa to prolazi. Protiv Asvela je ovo prolazilo u prvoj utakmici, prolazilo bi u ovoj utakmici da se ovako Lacombe nije razigrao, ali pošto se on razigrao, jednostavno sve je počelo da puca u ekipi, u odbrani ekipe Zvezde i to je izgledalo ovako. Zvezda naravno jeste poentirala, ovdje je bila neka klackalica otprilike od kraja treće četvrtine do nekog otprilike dobrim delom četvrte četvrtine. Pogledamo ovdje Dobrića šta radi sada. Znači, šutira za 3 poena preko Gista, pogađa ovo, odličan šut, ali šta se dešava ovdje? Loše trče u odbranu igrači Crvene Zvezde, pogledajte ovo. Jeste 2 na 2, ali opet u mnogom boljem momentumu su igrači Asvela koji ovdje sad poentiraju. Znači, ovako su često primali poene igrači Zvezde, jednostavno nisu se brzo vraćali u odbranu, dobar ritam je imala ekipa Asvela i to je koristila. Pogledamo sad ovdje prodor. I onda faul Kalinića, situacija koja je verovatno bila preokret za ekipu Zvezde. Zvezda jeste bilo u nekom pozitivnom nizu, 63-58, Kalinić pravi ovaj faul. Nešto sam komentarisao na društvenim mrežama vezano za Smajlagića, za onaj faul protiv Megi kad je u napadu napravio faul, laktom udario protivnika. Rekao sam za Smajlagića, nije u redu da pravi takve grimase, da pravi takve reakcije, da vređa sudije na kraju krajeva. Jer jednostavno napraviš grešku, digneš ruku, pogrešio sam, idemo dalje, znaš šta si uradio, igrač uvijek zna šta je uradio. Ali ista situacija ovdje i sa Kalinićem, čemu ova reakcija, pogledajte šta je uradio on u odbrani. Znači, prodor protivnika, vidite Kalinića, jak udarac po ruci ovdje, znači ovo je čist faul, ovdje nema govora o tome da nije bilo faula. Sve u svemu, Zvezda ovdje zbog petog faula Kalinića gubi jednog jako bitnog igrača za ovu utakmicu i na kraju mora da se snalazi kako zna i ume. Ovdje Volter sada kreće na prodor, ne pogađa ovdje pored odbrane Asvela i sada kontra 5 na 3. Opet nešto što Zvezda inače jako dobro radi, nisu to radili, nisu se vraćali u odbranu od kontre. Vidite to. I sad što se dešava? Hollins koji ima izbor da li da čuva Gista ispod koša ili da čuva igrača u korneru ovamo da ne dobije pas za šut za 3 poena kako god. Zašto on nije ostao čuvak Gista? Znači, ko je opasniji? Ovaj koji je na trojici ili ovaj koji je u reketu? Vidite to, ostaje Gist potpuno sam, zakucava i ovdje već nekako se momentum potpuno prebacuje na drugu stranu. Evo jednog pika, Lazić pokušava da odbrani ovdje bez faula, dobro probija blok, međutim Jones je zaista bio nevjerovatno raspoložen u ovoj završnici, prolazi, vidite to. Pa čak i Lazić koji nevjerovatno prati u odbrani u dve situacije nije uspio da ga isprati i ovdje Jones poentira. Ono što je dobro urađeno, pogledajte recimo Lacombe što je uradio. Čim je krenuo Jones u prodor, da ne bi Ivanović bio taj koji će da zasmeta Jonesu na prodoru ili ukoliko zasmeta, pa isto ovo, Lacombe prolazi unutra. Znači da je zasmetao ovamo, da je ostao da pomogne na lopti, Lacombe bi ostao sam na prodoru ili bi možda White tu pomogao, onda bi ovamo igrač ostao u korneru sam. Znači, zaista odličan potez, odlično kretanje, svjesnost u situaciji, koncentracija na visokom nivou i naravno iskorišćeno u potpunosti ovdje, to je kao što sam rekao do koša. Ovdje je Zvezda imala priliku da se vrati, evo ovdje je Volters ostao potpuno sam na šutu za 3 poena, zašto ovo nije šutnuo? Znači, ovo je bila situacija gdje je apsolutno trebao da šutne, ne, on radi fintu šuta, ide na prodor i opet taj Lacombe, opet nevjerovatnom odbranom brzim postavljanjem iznudi faul u napadu. Potom je usledio
jedan izuzetan potez Dobrića, pazi to, finta, prodora na jednu, odlazak na drugu stranu, jedan floater, levom rukom, za nerešeno, 39-40 sekundi do kraja, zaista nije moglo puno bolje da se uradi, odličan potez, međutim sad je trebalo odbraniti, što Zvezda jeste imala problem, dobar deo utakmice, pogotovo pri završnici, i onda je to izgledalo ovako. Jones dobija neki lažni blok od Gista, Lazić tu nekako ispada iz odbrane, opet ga prolazi prelako Jones i nema ko, Ivanović nije uspio na vreme da se postavi na dobro mesto. Prolazi Jones pored njega, polaže zaista vrlo lako i dovodi u prednost Asveli. Sad ono što je meni nekako najviše zasmetalo, ne samo sada, naravno Ivanović se nije pretredno dobro pokazao celu utakmicu, ali pogledajte ovde, znači šta radi on? Imamo 20 otprilike sekundi je bilo kada je prešao pola terena i on sad čeka. On sad polako čeka, prolazi vreme i dalje, znači on tu dribla, ne poziva nikakvu akciju. 10 sekundi, 9 sekundi, 8 sekundi, 7 sekundi, pa isto ovo, znači on tek na 7 sekundi traži blok, otprilike na 10-11 sekundi bi trebao blok da se traži, i ok, kapiram, on želi da istroši vreme što više, ali ako je već došlo do 7 sekundi ili igra neku izolaciju, probaj 1 na 1, nešto da radiš, ne, on traži tu blok, tu je već malo problematično, dobija blok, otvara se Mitrović, mogao je da primi loptu, da je levom rukom prešao taj neki udica pas preko glave, međutim to nije uradio, uhvatio loptu obema rukama, šalje desno Dobriću, stavlja Dobrića u nevjerovatno nezgodan položaj, mnogo je daleko od koša Dobrić u ovoj situaciji, pokušava da šutne preko ruke, ovo da je pogodio, ovo bi stvarno bio možda šut sezone, ali naravno nije pogodio i tu se sve završava cijela priča. Tako da vidjeli ste, Zvezda jeste pružila otpor, borila se zaista, ali koncentracija uopšte nije bila na nivou, na zvezdinom nivou, na onom na kom smo navikli baš od Zvezde, koja je ekipa koja je upravo dosta bazirana na koncentraciji, jako bitna stavka u njihovoj igri, pogotovo defanzivno to nije prolazilo. Šta vi mislite o svemu? Pišite u sekciji za komentare. Ne zaboravite, ostavite like, prijavite se na Admiral Bet YouTube kanal, lupite ono zvonce da vam stižu obaveštenja za nove klipove, pa do narednog puta, pozdravljam vas, Pavi. Ćao!